U Brodu je u toku testiranje mašine za uklanjanje rastinja i uništavanje minsko-eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata, proizvod naših stručnjaka u Tehničkom remontnom zavodu u Bratuncu. Mašina je zadnja rič tehnike, rađena za potrebe resornog ministarstva za izgradnju vodoodbrambenih objekata u Republici Srpskoj. Za kupovinu ove mašine zainteresovane su i neke arapske zemlje. Mašina će nakon finalne izrade biti angažovana na izgradnji i popravci vodoodbrambenih sistema jer su neadekvatni odvodni kanali i nasipi prilikom velikih poplava nanijeli ogromne štete Republici Srpskoj. Namjena mašina je uklanjanje vegetacije gdje postoji opasnost, a postoje minsko-eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata, a konkretno na vodozaštitnim objektima koje sve planiraju rekonstruisati. Mašina MH17 je u Brodu na ispitivanju njenih mana i nedostataka, što će stručnjacima u Bratuncu omogućiti da je usavrše. Testiranje mašine je dobro došlo u Brodu, u kojem neke površine nisu održavane duži period, niti se sigurnošću može tvrditi da je prostor bezbjedan od mina. Vrijednost posla kojeg na ovoj mašini obavljaju pripadnici Republičke uprave civilne zaštite je oko 15.000 maraka. To je Brodu značajna ušteda budžeta. Rješavan je jedan veliki problem, a to je zarastlost obale rijeke korite Save, a onda će još neke dijelove grada da počisti tamo gdje je zapušteno, odnosno gdje gotovo nikad i nije rađeno nešto na kvalitetnom održavanju. Građani prijatno iznenađeni učinkom mašine u Brodu i mogućnošću njene prodaje bogatim zemljama. To bi značilo više radnih mjesta u Bratuncu i bolje renome domaće industrije. To mi je drago da čujem tako nešto, pa pretpostavljam da bi u Bratuncu mašinska industrija živnula, počela više da radi, da bi osjetilo i okruženje. Nisam ni znala da to uopšte ima, znači znala sam se tu kad sam vidjela u Brodu kod nas, pošto smo mala sredina i baš da kod nas u Brodu to bude. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske je tražilo da Tehnički remontni zavod uradi mašinu koja će imati najbolje performanse za ovu namjenu, što su domaći stručnjaci uglavnom i uradili. MH17 je zadnja riječ tehnike i tako nešto ne postoji u bližem okruženju, tvrde u Republičkoj upravi civilne zaštite. Njene mogućnosti su ogromne. Za jedan dan, na primjer, uredi do hektar i po zemljišta. Operator je vrhunski zaštićen, znači ne postoji opasnost od povređivanja operatera. Većina je toga elektronska, kao od protoka ulja, čitanja, brzine i ostalo, kvadrature, produktivnosti, tako da naši operateri imaju priliku da upravljaju mašinom vrhunskog kvaliteta. Mnogo posla čeka civilnu zaštitu na izgradnji vodoodbrambenih sistema u Republici Srpskoj. Nakon otklanjanja i usavršavanja operativno-tehničkih karakteristika, mašina MH17 bit će tekako poželjna i za ino tržište. Neke arapske zemlje već su zainteresovane za kupovinu 10 ovih mašina, ističu u Republičkoj upravi civilne zaštite.